Profesor dr. Miodrag Stojković genetičar je i embriolog iz Leskovca. Bavi se veštačkom oplodnjom. Diplomirao je na Veterinarskom fakultetu u Beogradu. Tokom 90-ih radio je u Hamburgu i Minhenu, gde je doktorirao u oblasti biotehnologije. Kroz saradnju sa profesorima Gottfriedom Bremom i Eckhardom Wolfom počeo je da se bavi istraživanjem ćelija, embriona i gena. Njegovi laboratorijski i naučni radovi obuhvataju prva dozvola i klonirani ljudski embrion, prva linija ljudskih embrionalnih matičnih ćelija, prvi protokoli za njihov rast i ciljanu diferencijaciju, prve primjene u kliničke svrhe, uloga gena na razvoj bolesti itd. Osnovao je specijalnu bolnicu za lečenje steriliteta u Leskovcu.